Đurđevdanskim pesničkim susretima na sceni Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević i tradicionalnim festivalom uličnih svirača u organizaciji Doma omladine, 3. maja počeće ovogodišnje majske svečanosti koje se organizuju povodom Dana grada. Publika će na trgu kod Krsta i trgu Slobode moći da uživa u Đurđevdanskom folklornom maratonu i koncertu ansambla narodnih pesama. U okviru obeležavanja Dana grada biće otvorene i 4 izložbe u umetničkoj galeriji, Konaku Kneza Mihajla, Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić i Univerzitetskoj galeriji. Ljubitelji pozorišne umetnosti imaće priliku da vide premijeru predstave u Knjaževsko-srpskom teatru, kao i reviju predstava u okviru Međunarodnog lutkarskog festivala Zlatna iskra. Kada govorimo o pozorišnoj umetnosti, to je festival Joakimovi dani u čast domaćeg pisa, 25. jubilarni međunarodni pozorišni lutkarski festival u organizaciji Pozorište za decu, koji odiše takođe potrebnim kvalitetom i pratećim sadržajima koji će biti namenjeni široj zajednici, Noć muzeja, Sajam knjiga uz učešće referentnih pisaca koji učestvuju na kulturnoj sceni naše zemlje nekoliko decenija, kao što su Ljubojoje Ršumović, Pero Zubac, Svidosav Stevanović, Bratislav Milanović i tako dalje. Posebno bih izdvojio koncert Stefana Milenkovića i Gradskog kamernog orkestra Schlesinger, inovativan projekat koji smo osmislili kroz muzički centar, nastup liceuma i akademskog orkestra akordeonista. Na svečanoj sednici gradskog parlamenta 6. maja laureatima će biti uručene godišnje nagrade grada Kragujevca, Đurđevdanske nagrade, a nakon toga na Trgu Slobode sledi Đurđevdanski karneval i prvi put ove godine kolektivno venčanje u organizaciji lokalne samouprave. Centralni događaj biće manifestacija Đurđevdan je, u okviru koje će biti organizovani brojni koncerti ispred Skupštine grada sa tradicionalnim vatrometom. Imaćemo priliku da 3 večeri zaredom 5., 6. i 7. maja na Trgu Slobode čujemo interesantne programe tradicionalno uz pratnju simfonijskog orkestra grada Kragujevca. Napomenuo bih i suorganizatore relevantne ustanove kao što su Ruski dom, Mađarski kulturni centar, ambasadu Argentine, zatim Institut za umetnost i književnost iz Beograda, Srpsku akademiju nauka i umetnosti i druge relevantne ustanove kulture koje su vidljive na kulturnoj mapi naše zemlje, tako da je sve to jedna odlika dobrog koncepta i verujem interesantnih sadržaja koje će Kragujevčani moći da vide i čuju. U okviru majskih svečanosti biće potpisan i sporazum o saradnji između grada Kragujevca i Matice Srpske, što će rezultirati kontinuiranom saradnjom sa ovom ustanovom od jeseni. Programski sadržaj tokom maja realizuju se u skladu sa velikim jubilejom, 200 godina od rođenja knjeza Mihajla Obrenovića.